Dokumentarni film Sloboda rađen u produkciji radničkog sportskog društva Sloboda Magic Factory-a i Eventusa otvorit će 9. Tuzla Film Festival, koji će ove godine zbog epidemiološke situacije biti održan u online formatu. Osim ovog, na www.tuzlafilmfestival.com publika će imati priliku da pogleda više od 100 filmova. 102 filma ove godine, internacionalni karakter, mislim da je, slagaću vam, između 15 i 20 zemalja je ove godine na Tuzla Film Festivalu i veliki broj već imamo šerova prema vani, što je zaista fantastična stvar i može se reći da je to neki benefit ovog trenutnog vanrednog stanja, dakle, koji mi evo radimo u nekom digitalnom obliku. Publika će u online formatu imati priliku da pogleda i prateće sadržaje festivala kao što su predavanja i razgovori sa filmskim radnicima, a uz uobičajene prateće sadržaje ni ove godine nisu izostale nagrade. Vila Tuzla Film Festivala za doprinos razvoju južnoslovenskog filma pripala je Mustafi Mustafiću. Za doprinos razvoju filmske umjetnosti na prostoru Bosne i Hercegovine, Vila Tuzla Film Festivala pripala je Mirvadu Kuriću. Priznanje Tuzla Film Festivala za doprinos razvoju umjetnosti u gradu Tuzla pripalo je Zdravki Novaku. Svečano otvaranje festivala moći se pratiti 16. oktobra online i putem gradskog javnog servisa RTV7 od 20 sati, najavili su organizatori Tuzla Film Festivala.